Nu v-am, dragi maestri. Saj Bračalić. Golub Saj Bračalić, Ljuban Braća Majetić. Ide, oba dobra. Gledaju, lijepo gledaju. Odmjeren. Vidim Kasima dole, sina Rasima, Šahmah, tako. Nekada u štali imali Šacijana. Malo, Majetići, malo. Deraniću. Saglasina. Ajmo obostrano, ajmo! Možemo li pozdraviti ovo dobro? A, dobra borba! Da, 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 vidi, vidi, kad vas kontakt! Lez dole, bari, vidi, halo! Spravnaj! Spoko! Prvo sada Šahmana, Vlasinje, Alma i sa Vlasinja općina Jajce. Ljuban braće Majetiće, Majetić i Cazin, današnji organizatora. Publiko, da li su organizatori zaslužili danas jedan najveći aplauz dok nije kraj publiko? Eto, sajne, to je znak da ste uspjeli u ovom projektu. Zadovoljni svi ako mogu da svojim kućama idemo. Aplauz, aplauz, nagradimo žiri vijači, Ljubana, žiri vijači, golova! Ljubana i vas, žiri vijači! Posta ima danas publike sa Vlasinja, ne mogu da ne spomenem. Šahman Hasima Hasa, jel tako, sine? Tu je jedan danas došao da podrži, braću Majetiće. Dobio. Kaže Hadžija. Bujno me kao posle kad završi Republika sa Vlasinja kod Kumbija. Hvala.
Težak, težak sudar, težak udar. Teška je veza između Bikro Badača, koji se nalazi u areni. Svaka čast, dobra je borba, dobra je borba, sve je danas dobro. Što se tiče ove današnje Koride i Teferića, to niko ne zna šta je. Al kratko je trajalo, nije to. Ljuban, braća Majetić, golub, Said Bračalić. Malo Majetiću, malo! Sajda Šahmana, jaj, greška. On ne zna šta ga se strefio. Pa ljubavane! Tijelo s tijelo, on je napravio. Pa naravno, naravno, tako i jeste, jer ovo je sport u kojem se dobija i gubi kao i svi ostali sportovi. Kažu Majetići, izgubili, pobjedili, svi smo isti i svi ćemo slaviti zajedno. Tako je, to su pravi sportisti ovoga sporta i tako trebaju da budu drugi. Pozdrav vama! Pokušali su jedan i drugi doći do pobjede što se tiče ova dva borca u areni. Vidi se da imaju iskustvo iza sebe, da su dobri bikovi bodači, ali izgleda i ovdje bi mogla odlučiti kondiciona spremnost. Kondiciona spremnost koji je kasnije legao, ranije ustajao i bolje kondicionu svoga bika pripremio. Pozdrav, kako
Bar ne ogred, lako dođe do pobjede. Zato Amina, vidimo na Amina.